Nakon kratkog filma na Svečanoj akademiji povodom obeležavanja Dana opštine Svilajnac, koji je bio osvrt na najvažnije poslove, projekte i uspehe ove opštine u protekloj godini, dodeljena su društvena priznanja zaslužnim građanima i partnerima opštine, kao i novčane nagrade najboljim učenicima. Ove godine đaci generacije svih škola sa teritorije Svilajnca dobili su od opštine po 30.000 dinara, osvajači jednog od prva 3 mesta na republičkim takmičenjima po 10.000 dinara. Takođe uručena i novčana nagrada Milici Lazarević, studentkinji Poljoprivrednog fakulteta, koja je sa prosečnom ocenom 10 proglašena najboljim studentom. Nagrada je uručio predsednik opštine Svilajnac Predrag Milanović, koji je u svom obraćanju istakao najvažnije ciljeve i zadatke u narednom periodu. Posebno smo ponosni na saradnju sa Vladom Republike Srbije, čiji je rezultat investicije od preko milijardu dinara ove godine. Na privredu koja ima najveći suficit u regionu. Očekujemo rešenje za fabriku POR i novu investiciju koja će uposliti novih 200 radnika. Naši poljoprivrednici, zajedno sa poljoprivrednom školom, postižu izuzetne rezultate, zbog čega su dobili i veliki broj priznanja na Novosadskom poljoprivrednom sajmu. Naša želja je da u sledećoj godini imamo još bolje rezultate i siguran sam da zajedno sa vama to možemo da postignemo i uradimo. Ono što mi mislimo u ovom trenutku da je najbitnije za sledeću godinu na teritoriji opštine Svilajnac je svakako regulacija reke Resave i mi vidimo i prvu i drugu fazu da završimo u narednom periodu. Planirali smo da počnemo veliku rekonstrukciju osnovne škole koju poseće 1650 učenika i spada među najvećim u Srbiji. Hoćemo da rešimo i pitanje stanice policije u našem gradu i taj veliki problem koji datira iz 1957. godine, mislim da će ove godine da bude rešen. I pokrenut ćemo jedan, možda i najveći projekat u ovom delu Srbije, navodnjavanja. Radimo tehničku dokumentaciju i planirali smo da sledeće godine počnemo sa izgradnjom tog velikog sistema i da 3100 hektara stavimo pod sistem za navodnjavanje. Na Svečanoj akademiji povodom Dana opštine Svilajnac zahvalnice su dobili Milan Rajković, odgajivač goveda simentalske rase i vlasnik ergele lipicanera, Zoran Radosavljević, direktor Poljoprivredno-veterinarske škole iz Svilajnca, Ciril Globočnik, župan pobratimljene opštine Radovljica iz Slovenije, kao i Đorđe Vuković, savjetnik Kancelarije za upravljanje javnim nabavkama Vlade Republike Srbije. Opština Svilajnac je dodelila plaketu javnom preduzeću Srbija vode kao i gradu Beču sa kojim godinama razvija prijateljske odnose. Svečana akademija je završena uručivanjem specijalnog priznanja svim Svilajnčanima, jer su svojom donacijom pomogli u lečenju dvogodišnjeg Dušana Todorovića, obolelog od neuroblastoma.